Američki general preti sili sa istoka. Prvo ćemo tući kinesku komandu. Peking je najveća pretnja. 20 godina razvija način da oslabi vojsku Sjedinjenih američkih država. U slučaju oruženog sukoba, kineski mehanizam komande biće primarna meta za Sjedinjene američke države, rekao je komandant američkih marinaca. U slučaju rata sa Pekingom, Sjedinjene američke države nameravaju da prioritetno uništavaju centre kineskih komandnih struktura i logistike, izjavio je komandujući američkog marinskog korpusa general David Berger. Berger je govorio u Hudson institutu u Vašingtonu i ukazao da su danas pitanja logistike podjednako važna kao i dobijanje obaveštenih podataka. Posebno je naglasio da je Peking tokom proteklih 20 godina razvijao načine da oslabi mehanizam komandovanja i kontrole američke vojske. Prethodno je portparol kineskog ministarstva spoljnih poslova Zhao Lijian nazvao Sjedinjene države najratobornijom zemljom u svetskoj istoriji i najvećom pretnjom miru i razvoju na planeti. Strpljenje Kine bi moglo da pukne. Bivši obaveštajac Kedmi pojasnio u kom će trenutku Peking zbog Sjedinjenih američkih država preći na nasilno rešavanje problema sa Tajvanom. Vojno-politički ekspert Jako Kedmi je objasnio u kom trenutku će Kina zbog Sjedinjenih američkih država preći na nasilno rešenje problema sa Tajvanom. Zapadne zemlje, posebno Sjedinjene američke države i Velika Britanija, u okviru započetog procesa preoblikovanja svetskog poretka, igraju veliku igru koja bi Kinu mogla da izbaci iz trpljivog čekanja. Kedmi je uveren da Kina mora da odgovori na akcije Sjedinjenih američkih država. Pošto Amerikanci, uprkos svim ranijim datim obećanjima da to neće raditi, nastavljaju da guraju situaciju sa Tajvanom na zaoštravanje, očekuje se oružani sukob Sjedinjenih američkih država i Kine. Kina, siguran je Kedmi, uopšte ne želi da se meša u stvari Evrope i Zapada, pošto ne želi da se Evropljani Amerikanci mešaju u daleko istočne procese, odnosno u njene odnose sa Tajvanom. Situacija sa Tajvanom može prevazići okvire koji su bili do danas. I Sjedinjene države to znaju. Ako Tajvan podlegne ubeđivanju američkih ekstremista i njihovih britanskih mentora koji jure okolo i žele da pokažu da su i dalje svetska sila, može doći do velikog rata. Ako Kina smatra da je Amerika već prešla granicu podrške nezavisnosti Tajvana, može da reši ovaj problem silom, upozorava ekspert. Do sada je kineska politika po ovom pitanju bila ponovno ujedinjenje sa Tajvanom bez upotrebe sile na prirodan način. Međutim, ako Anglosaksonci nastave da se mešaju u prirodni razvoj ovog procesa, Kina bi na kraju mogla da odluči da je njeno strpljenje puklo i pribegne odlučnoj akciji. Kina se 5 puta brže i jeftinije naoružava od nas. Američki general srušio iluzije o moći Amerikanaca kao kulu od karata. Kina gradi svoj arsenal novog oružja 5 do 6 puta brže od Sjedinjenih američkih država i uz mali deo cene, stičući stratešku prednost koju Vašington ne može sebi da priušti, da ostavi nekontrolisan, žalio se visoki zvaničnik Pentagona. U paritetu kupovne moći oni troše oko 1 dolar do naših 20 da bi došli do iste sposobnosti, rekao je general major američkog vazduhoplovstva Cameron Holt na industrijskoj konferenciji u San Diego i dodao: "Izgubit ćemo ako ne možemo da shvatimo kako da smanjimo troškove i povećamo brzinu u našim odbrambenim lancima snabdevanja." Holt, koji nadgleda svu nabavku oružja kao zamenik pomoćnika sekretara vazduhoplovnih snaga, dao je svoje komentare na konferenciji za izvođače Savezne vlade prošlog meseca. General je okrivio američki sistem sporog, mikroupravljanog sistema apropriacija koji je bio efikasan tokom hladnog rata, da je stavio Sjedinjene američke države u nepovoljan položaj. "U ovom današnjem okruženju to će nas apsolutno ubiti", rekao je Holt. Na primer, nefleksibilan proces budžetiranja zahteva od službenika da 4 godine unapred znaju koje vrste tehnologije će im trebati, a zakonski im je zabranjeno da vrše prilagođavanja kako bi efikasnije trošili novac tokom godine raspodele, osim ako ne prođu kroz glomazni proces revizije Kongresa, rekao je Holt. Samo 2 dana posle Putinove objave Duma sazvala vanrednu sednicu. Donji dom ruskog parlamenta održat će 15. jula vanrednu sednicu, odlučilo je veće parlamenta. Ova odluka je doneta samo nekoliko dana nakon što je ruski predsjednik Vladimir Putin upozorio da se još nije počeo ozbiljno baviti ratom u Ukrajini.
Putin je iskoristio sastanak sa vođama parlamenta u četvrtak da izazove Sjedinjene države i američke saveznike da pokušaju da poraze Rusiju u Ukrajini. Svi su zahvalili Putinu na njegovim odlukama. Ruski parlament, kojim dominira stranka koja uvek podržava Putina, nije otkrio o čemu će se raspravljati na vanrednoj sednici. Vladimir Vasiljev, predsjednik stranke Jedinstvena Rusija koja ima 325 od ukupno 450 mesta u parlamentu, rekao je da će zastupnici na sednici raspravljati o više od 60 pitanja. Neophodno je da procesi koji se sada odvijaju dobiju pravni odgovor, rekao je Vasiljev. Veće je raspravljalo o dnevnom redu za 15. jul. Planiramo da razmotrimo nešto više od 60 pitanja, rekao je Vasiljev. Komunistička partija objavila je da će se raspravljati o više od 80 nacrta zakona. Predsjednik Dume, Vjačeslav Volodin, rekao je Putinu u četvrtak da će ruski parlament pomoći dvema odcepljenim, samoproglašenim republikama u istočnoj Ukrajini da razviju svoj pravni sistem. Putin kaže da je specijalna vojna operacija u Ukrajini nužna jer Moskva mora da odbrani govornike ruskog jezika od progona, te optuže Zapad da to ignoriše. Ukrajina i zapadne zemlje tvrde da Putin nema opravdanja za, kako kažu, otimanje zemlje u imperijalnom stilu, čije granice Moskva priznala nakon raspada Sovjetskog saveza. U nemačkoj armiji mnogi tenkovi i helikopteri ne rade, a vojnicima nedostaje čak i toplijeg donjeg veša. Da li takva vojska može da odgovori na plan NATO pakta da masovno pojača trupe na istočnom krilu? Jedinice NATO-a za brzo delovanje zamišljene su kao hitna pomoć ovog vojnog saveza. U roku od 48 sati bi trebalo da budu bilo gde ako zatreba. Prošle sedmice na samitu alijanse u Madridu utanačeno da se na istoku Evrope broj vojnika ovih trupa poveća sa 40.000 na čak 300.000. To je odgovor na rusku agresiju u Ukrajini. Ali, to dovodi u neprilike nemački Bundeswehr, koji prema najavama ministarke odbrane Christine Lambrecht iz SPD-a treba da stavi na raspolaganje 15.000 pešadinaca. Od toga će 3 do 5.000 biti u Litvaniji, gde je trenutno samo 1.000 nemačkih vojnika. Uz to, Nemačka treba da da 65 aviona, 20 brodova, kao i jednu elitnu jedinicu komandosa KSK. Pitanje je da li je Bundeswehr u stanju da to sve obezbedi, jer od kraja hladnog rata dosta se štedelo u vojsci. Nedavno je za poseban program opremanja Bundeswehra opredeljeno vrtoglavih 100 milijardi evra, ali to će potrajati. Krajem aprila je Lambrecht u Bundestagu govorila o lošem stanju armije. Na papiru imamo 350 tenkova tipa Puma, a zapravo je njih 150 spremno za upotrebu, rekla je ona, ili borbeni helikopter Tigar. Od 51 takve mašine samo 9 su u letnom stanju. Nedostaje pancirnih prsluka, ruksaka, uređaja za noćno smatranje, čak i toplog donjeg veša kakav je neophodan za trupe koje idu na hladni istok Evrope. Andrej Wissner, predsjednik udruženja Bundeswehra, neke vrste sindikata nemačkih vojnika, kaže da 100 milijardi nije dovoljno, da verovatno treba dvostruko više. Ogroman je izazov da se preuzmu ovi zadaci u trenutku kad imamo najmanji Bundeswehr svih vremena, rekao je on za javni servis ZDF. Trenutno nemačka armija ima 183.000 vojnika. Stratezi se još savjetuju na šta potrošiti pare. Regali su prazni, kaže Christian Melling iz Nemačkog društva za spoljnu politiku. Tržište vojne opreme nešto proizvodi tek kad kažete šta hoćete. Ne može tenk da se kupi na izvolite kao u supermarketu. Ako Bundeswehr želi da dobije potrepštine, uskoro će morati da se poruči kako bi se kupili tenkovi, artiljerije i ostalo, upozorava Melling. Nedostaci u opremi, poput uređaja za komunikaciju satelita, mogu se zabašuriti u mirnodopska vremena, kaže Melling, ali u ratna se ti deficiti brutalno vide, kojih nema može da izgubi glavu. Stručnjaci govore o novoj epohi u kojoj Nemačka mora da se oprosti od strategije uzdržavanja. Kontingenti NATO pakta koji su sada na istočnom krilu na Baltiku zamišljeni su kao neka vrsta žičane ograde, kaže nam Frank Zauer sa Bundeswehrovog univerziteta u Minhenu. Ideja je bila da se spreči ili uspori mogući upad ruskih trupa i tako dobije na vremenu. Ali, s obzirom na ruski rat u Ukrajini, sada se rezonuje da žičana ograda nije dovoljna.
Moramo od početka da budemo sposobni za odbranu, zato je zaključeno ovo masovno povećanje trupa, navodi Zauer. Profesor dodaje da bi Nemačka uz to mogla da ima ulogu čvorišta u kojem se obavljaju logistički zadaci. Promene će, smatra, biti trajne po Bundeswehr jer nastupa nova epoha. Da li možemo da uspemo? Rekao bih da možemo, ali da li ćemo uspeti, to ne znam, jer je izazov veliki, zaključuje Zauer.